Školsko zvono zvaničit će sutra početak nove školske godine u Srpskoj. Škole na području Bijeljinske regije spremne su za početak nastave. U osnovnoj školi Sveti Sava ove godine upisano više prvačića. U područnom odjeljenju imamo više za dva učenika, ali u kompletnoj školi imamo upisanih 8 odjeljenja prvačića, što znači porast za neki 40 i nešto učenika, porast učenika. Nakon 4 godine stagnacije u osnovne škole u Republici Srpskoj upisano je 125 prvačića više nego prošle godine, kaže resorna ministarka Natalija Trivić. Nastava počinje u svim osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj u četvrtak 1. septembra, kada će u osnovne škole sjesti 85.059 učenika, odnosno 36.000 učenika u srednje škole. Osnovna škola Vuk Stefanović Karadžić u Banja Luci u novu sezonu grijanja ući će spremnija i sa nižim troškovima. S obzirom na to da je izgrađena nova kotlovnica, za što je iz budžeta predsjednice Republike izdvojeno 50.000 maraka. Sada trošimo 90 tona i sada plaćamo najskuplju cijenu peleta, da ga plaćamo i po 600, mi ne prelazimo 54.000. Sad vi izračunajte koja je to ušteda, što je za našu školu i tekako značajno. Svaki put kad nam počinje školska godina, to jeste praznik, ali smo svjesni te velike obaveze, koliko moramo da budemo na visini zadatka kao prosvjetari, jer su to očekivanje i naših učenika i našeg sistema, konačno u pogledu obrazovanja naših roditelja, koji isto tako žele da im djeca idu u škole koje će imati dobre uslove za boravak tamo. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srpske apelovalo je na sve učesnike u saobraćaju, posebno vozače, da budu odgovorni u saobraćaju i da poštovanjem saobraćajnih propisa i znakova doprinesu zaštiti djece u saobraćaju, imajući u vidu da sutra počinje nova školska godina u Srpskoj.